Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo logaritamsku jednačinu koja je bila na prijemnom za upis na fond 2015. godine. Dakle, imamo logaritam od 4x na kvadrat osnove 0,5 plus logaritam od x na kvadrat kroz 8 osnove 2 da je jednako 8. Prva stvar koju ovdje možemo da uočimo, da imamo jedan logaritam na kvadrat, jedan običan logaritam, tu ćemo morati nešto da radimo na tome, a s druge strane morat ćemo da radimo i na njihovim osnovama, pošto jedan logaritam ima osnovu 0,5, a drugi ima osnovu 2. Ovu osnovu 0,5 trebamo malo da sredimo. Šta je taj broj 0,5? Taj broj 0,5 možemo kao razlomak da napišemo da je jednak 5 desetine, a kada skratimo sa 5 i brojilac i menilac, dobit ćemo da je to jednako jednoj polovini. A šta je jedna polovina? Jedna polovina možda se napiše kao 2 kroz 1, znači opranemo taj razlomak pa na minus prvi. 2 kroz 1 to je 2, znači možemo ga napišemo kao 2 na minus prvi. Tako da tu osnovu ovdje što imamo 0,5 pisat ćemo je kao 2 na minus prvi od 4x plus. Sad ovaj logaritam ovdje možemo da rastavimo na dva logaritma. Prvi će biti logaritam za osnovu 2 od x na kvadrat minus, a drugi logaritam će biti logaritam za osnovu 2 od 8. To treba da bude jednako 8. Sad ovo minus 1 izbacujemo ispred zagrade i bit će da je to minus logaritam od 4x, pa mogu da kažem sve to na kvadrat. Ovaj kvadrat ću da kažem da stavimo ovdje plus. Sad ovu dvojku ovdje kod x na kvadrat možemo također da izbacimo ispred logaritma i to će biti 2 na logaritam broja x za osnovu 2 minus logaritam broja 2 od 8. 8 mogu napišem kao 2 puta 2 puta 2, odnosno kao 2 na treći, pa ćemo i tu trojku ovako da izbacimo ispred logaritma. To je dalje jednako minus logaritam od, ovo možemo da podelimo na dva dela, znači ja mogu da napišem da je to minus logaritam od 4 za osnovu 2 plus logaritam broja x za osnovu 2, pa sve to na kvadrat, plus 2 logaritma broja x za osnovu 2, minus 3 logaritma broja 2 za osnovu 2, da je jednako 8. To je dalje jednako. Ovu četvorku ovdje možemo napišemo kao 2 na kvadrat, znači imat ćemo da je to minus logaritam za osnovu 2 od 2 na kvadrat plus logaritam broja x za osnovu 2 pa sve to na kvadrat plus 2 logaritma x za osnovu 2 minus 3 logaritma, 3 logaritma broja 2 za osnovu 2, to je 1, znači logaritam broja 2 za osnovu 2 je 1, pa kad pomnožimo s jedinicom dobijemo da je to 3 puta 1, odnosno 3, to treba da bude jednako 8, odnosno to je dalje jednako minus, ovu trojku izbacimo ispred, imat ćemo da je to minus 3 logaritma broja 2 za osnovu 2, plus, pardon, nije 3 nego 2, znači minus 2 logaritma broja 2 za osnovu 2 plus logaritma broja 2 za osnovu x, pa sve to na kvadrat plus 2 logaritma broja x za osnovu 2 minus 3, ajde ovu osmicu mogu prebaciti, znači postaće minus 8 da je jednako nuli, to je dalje jednako minus, ovdje logaritam broja 2 za osnovu 2 to je 1 i puta ova dvojka to je 2, znači imamo da je to 2 plus logaritam broja x za osnovu 2 pa sve to na kvadrat plus 2 logaritma broja x za osnovu 2 minus 11 da je jednako nuli. E sad, ja ovaj minus sam preterano mnogo pisao, nisam hteo da ga ukidam da vas ne bih zbunio. S obzirom da mi nešto kvadriramo, evo u zagradi je minus, taj minus možemo da izostavimo, jer kad kvadriramo negativan broj dobit će se pozitivan broj. Znači, bukvalno nam se cijela ova zagrada svodi na 2 plus logaritam broja x za osnovu 2, pa sve to na kvadrat plus ovo ostalo prepisujemo. To treba bude jednako nule. Sad ovo rastavljamo po formuli za kvadrat binoma. Prvi na kvadrat plus dvostruki
prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Ovdje imamo plus 2 logaritma broja x za osnovu 2 i minus 11 da je jednako nuli. Sad to sređujemo. Prvo imamo ovaj logaritam broja 2, broja x za osnovu 2 na kvadrat, plus ovdje imamo 4 logaritma i 2 logaritma, to je ukupno 6 logaritma broja x za osnovu 2. Imamo ovdje četvorku i minus 11, to će biti minus 7 da je jednako nuli. I sad ovdje lagano možemo da uvedemo smenu. Smena će biti da je t na kvadrat plus 6t minus 7 jednako nuli. T1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus koren iz minus 6 na kvadrat je 36, minus 4 puta a puta c, znači to će biti plus 4 puta 7, odnosno plus 28, kroz 2 puta, odnosno 2 puta 1, 2 puta 1 je 2, t1, 2 je jednako minus 6 plus minus koren iz 64 sa 2, t1, 2 će biti jednako minus 6 plus minus 8 sa 2, imamo da je prvo rešenje minus 6 minus 8, to je minus 14, pa sa 2 to je minus 7, a drugo rešenje minus 6 plus 8, to je 2, pa sa 2, 1. Sad vraćamo smenu, znači nama je inicijalna smena bila da je logaritam broja x za osnovu 2 jednako t, pa sad vraćamo, znači prvo ćemo pisati umjesto tog slova t minus 7, znači logaritam broja x za osnovu 2 jednako minus 7, ili logaritam broja x za osnovu 2 jednako 1, to je ovo drugo rešenje. Dobro, ovo rešavamo polukružno ovako, znači x će biti jednako 2 na minus 7 i imamo da će ovdje x biti jednako 2 na prvi, odnosno x će biti jednako 2 na minus 7 je 1 kroz 2 na 7, a ovdje imamo da x je jednako 2 na prvi, to je 2. X je jednako 1 kroz 2 na 7, to je 1 kroz 128, to je prvo rešenje, a ovo je, da kažemo, drugo rešenje. Potrebno je da vidimo da li prihvatamo ta rešenja ili možda neko odbacujemo, da vidimo koji su uslovi naše jednačine. Uslovi su da je sve ono što je kao argument logaritma da mora bude veće od nule. Znači prvi uslov da je ovo 4x mora bude veće od nule. Kad podelimo sa 4 dobijamo da x mora bude veće od nule. To je prvi uslov, a drugi je da ovo x na kvadrat kroz 8 mora bude veće od nule. To je već viđeno da je veće od nule zato što tu imamo da x na kvadrat. Znači sva rešenja koje dobijemo moraju da ispunjavaju uslov da su veće od nule, pa oba ova rešenja ispunjavaju to da su veće od nule. U zadatku je potrebno da vidimo koliki je proizvod ovih rešenja, dakle potrebno je da pomnožimo ova dva rešenja koja smo dobili. Imamo x1 puta x2 bit će jednako, ajde, najbolje mi je možda ovako da ih biram kao 2 na minus 7, znači da uzmem ovo ovdje rešenje što smo dobili, puta, a drugo rešenje je 2, odnosno 2 na prvi. To je dalje jednako 2 na minus 7 plus 1, odnosno 2 na minus 7 plus 1 je minus 6. Dakle, dobijamo da je proizvod ova dva rešenja 2 na minus 6 i zaokružujemo kao tačan odgovor pod D. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.